Sjećam se malo zatrefio na internet pa sam braći ispominjao, možda ne znam zašto sam ušao na YouTube i nešto, kad počeš mi sa strane reklame, kad kufr ovog, kufr onog, inak dole, kufr Hafiza Porči, te rekao da vidim kakav je taj kufr, šta je taj Boži rob uradio da kufr Hafiza Porči. I tamo Hafiz Porči pojašnja je pitanje kada je dozvoljeno otići na Dunjalku pred šerijatske sudove, ovo dunjaličke sudove, pojašnjava onako kako je to ulema priznata, normalna, kazala i kaže kufr Hafiza Porči. Napiši svoje ime i prezime, ko si i šta si bolan, da ti možemo doći, da vidimo kakav si, da vidim sam znaš li Allah ti nabrojati četiri stvari koje kvari abdest. Da sam te vidim znaš li svevišnjeg Allah ti klanjat kako te, sam da vidim znaš li Fatihu proučiti. Nemoj mi kaže o Kur'anu. Ne zna izgovoriti riječ Kur'an. Vraćao se nedavno dole negdje, ovdje u Sarajevu, malo poroškali oko nekih stavova. Jedan brat je tekfirio neku veliku ličnost na nivou države ovdje. A on kaže, ne doliči tebi, bolan, da ti to pričaš, ti si prije heftu dana tek pošao klanjati. Haj, kaže, da vidimo, znaš li Fatihu proučiti. Nemoj ti kaj meni o Kur'anu. On ne zna riječ reći Kur'an. Kur'an, već kaj je Kur'an. Ali zna tekfir trisa. Siromao jedan, trebate udar tokmakom, ali onaj, imate manji tokmak za razbijanje, šajt ima veliki za direke. Njega treba onim velikim za direke zvizniti tu glavu. Ja ne znam ima li ađa veći promjer od onaj za direke. Nema, to je najveći promjer. Ma ja, taj je onaj najveći. U glavu ga zvizniti i u zemlju ga zabiti. Kućeš bolan, kud letiš pred rudu. I takvi ljudi isto tako, i Bimbaza, i Usejmina, i Albanija, i Safeta, i Harmina, i Samira, i Semira, i Abdusameda. To samo uzme ovako po patosu čovječe briši. Boži poslanik kaže, ljudi će reći riječ, samo jednu riječ, neće obraćat pažnje, zbog nje će biti bačen u džahnem dalje od istoka nego do zapada. Kaže Boži poslanik u hadisu Buharije, ko uznemiri mog evliju, ja sam objavio rat. Šta misliš? Hajmo pod pretpostavkom da bi to mogu biti Allahov evlija. Šta misliš kad bi to bio evlija, ti dirno Allahovog evliju, Allah ti objavio rat. Šta misliš ti? Kud si ti? Na koju ćeš ti planetu otići ako ti Allah objavi rat? Zato jezik uzmi, ako ne znaš da čuvati, uzmi 20, nek se riozgoj zakuj i ozdol da svrati vaku i nek se jezik ne mora više kretati. Ako ga ne znaš čuvati. Održi ga, bolje ti Allaha mi svevišnjeg, održi ga, baci ga mačkama, bolje ti nego da pričaš sa njim što ne treba. Održi će te u džehennem bolan. Ne diraj u Božije robove, u lemu tot, nek ti bude zadnja vrsta ljudi u koje smiješ pogledat, kamo li pričat o njima. I šta je još gori, što ti ljudi imaju društvo među nama, što mi njih slušamo. Takvi ljudi kad se pojavi treba ih zamaškat. Kad sjede u takvom društvu, ako ne reagirate, vjerujte da izuzetno je upitno vaše stanje. Kad čuješ čovjeka koji blati Bimbaze i ti sjediš i šutiš, nisi se pomakeo, minimalno što trebaš ustati i napustiti mjesto. To je najniži vid imana. Onaj dole, gotovo kod zadnjeg velikog nokta, podnokat, ono što je stalo. To je zadnje više, zadnje kapljice. Tu da ustaneš i rekneš, ja ovdje bježim iz ovog mjesta, bojim se da čuske počnu spadat i ubijat ljude. I nažalost nama ljudi